ljudi treba voda. Sela trebaju vodu, to je neminovno. Rekao sam saradnicima, raspisujte javnu nabavku koliko košta, idemo da radimo. 300.000 konvertibilnih maraka, 3,5 km vodovodnog sistema i da više nikada vi ljudi ne pričaju šta je to problem vode. Ne treba o tom da se priča, to ne smije da bude problem, to završava. Isto tako u Brankovcu, do kilometar vodovodnog sistema, da i tu riješimo. Tako da na ovom potezu za 310.000 konvertibilnih maraka rješavamo 4,2 km vodovoda i taj problem postaje prošlost. Uvjereni smo da snažnim kapacitetima našeg izvođača Hidrokopa možemo da do kraja godine, ali ono što je važno, s proljeće naredne godine, da ovo više nije problem. Ono što je važno reći da ovdje Kosići, Cvići, Lukajići, rješavamo ovdje problem vodosnadbivanja. Prije 3-4 dana to su bili Talići, Telići, Polići, Stanivukovići, pa malo prije toga Kremenovići, Zaseoci u Bronzenom Majdanu, Melina, 2,5 miliona za vodovode. Krećemo za 7-8 dana i Racune, i Donja Kola, i Slavička. Dakle, 25 miliona maraka ulažemo u vodovode.